ribolovnog društva Bistro postižu zapažene rezultate na mnogim takmičenjima u ulovu ribe. U toku su pripreme za državno takmičenje jer su ostvarili uslove da učestvuju na ovom prestižnom takmičenju. Gosti u studiju su trener Bećer Alajbegović i članica društva kadetkinja Azra Kubat. Dobrodošli u studio. Na početku možda jedno pitanje, odakle ljubav za ribarstvo? Evo, vi. Pa sticajem okolnosti, rođen sam pored lijepih voda koje Bosna već ima. Ne da nisam imao nekih drugih hobija, nekako me je privukla sam tok te vode, onda ljubav prema prirodi, ekologiji i ostalom, i onda se rodilo to ribarstvo. Azra? U mene su otac i amidža ribari i kad sam bila još manja imala sam želju da ja ribarim. Tako da smo jedne godine, otac me poveo na takmičenje. A interesantno je da se uglavnom ne veže ribarstvo za ženu, a ti djevojčica. Pa ja sa svim to govorim i prijatelja, jednostavno volimo i... Sada o takmičenju. U Sportskom ribolovnom društvu Bistro juniori i kadeti naši postižu značajne rezultate na takmičenjima. Šta je cilj inače tih takmičenja i od kada se Sportsko društvo Bistro takmiči na mnogim takmičenjima? Pa prije svega cilj je druženje. Znači naši juniori, seniori, kadeti, juniorke, kadetkinje. To je sve velika familija, ja tako to kažem. I pored znači hobija, pored lijepog druženja, imate mogućnost da odete recimo na svjetsko prvenstvo, uslov, znači trebate pobijediti na kantonu, poslije kantona ide državno, nakon državnog idete na svjetsko prvenstvo, znači da je na kraju cilj i propagiranje društva, udruženja, jer ona je pojava na svjetskom prvenstvu, to je ipak jedan poduhvat, jedan veliki poduhvat, s obzirom da smo mi ipak mala sredina kad se neko pojavi recimo iz ovog grada, mada je to i za grad jedna dobit. Vi naravno postižete značajanje. Koja su to najznačajnija osvojena mjesta u nekom proteklom periodu? Pa počet ćemo ovogodišnjim uspjehom. Znači, naš junior Ramić Dževad je, tako mi to u ribarskom žargonu kažemo, bio majstor staze. Osvojio je prvo mjesto u svojoj kategoriji. Onda, pored njega imali smo Jazru koja je bila druga. Imali smo i još jednog momka koji će poslije biti gost, također je bio drugi. Sve ukupno bili smo, kadeti su bili drugi, juniori su bili prvi. Znači da su rezultati, ne da smo nezadovoljni, rezultati su dobri, ali mi očekujemo još bolje, jer mi imamo dobre pripreme, imamo dobru podlogu za sve to. Imamo udruženje koje je izašlo u susret kupivši nam opremu, kupivši nam hranu za ribu, mada to sve košta, štapove. I na kraju kraju lijepo su nas obukli i tako da djeca imaju morala, ne da su demoralisani odmah u startu, znači imaju sve ono što bi trebalo da postignu uspjeh. Ja se nadam, ako Bog da, sljedeće godine će ovih medalja biti puno više. Azra, koji su tvoji najznačajniji uspjeh? Pa, prije dvije godine bila sam treća u državi, plasirala sam se za evropsko takmičenje u Švedskoj. Ali nismo financijski, država nije mogla podržati, tako da nisam otišla. A ove godine bila sam prva u općini, ovdje u Kaknju, i bila sam druga u Maglaju. A šta ukoliko ove godine, ako Bog da i pobjediš, da li onda da ideš dalje, bar o svom trošku? Pa ne znam još, nisam. Na koji način se priprema ekipa za ovo, evo sada, takmičenje državno koje predstoji? Mi ovako imamo dva treninga mjesečno, znači u svim kategorijama, od juniora, kadeta, seniora, kadetkinja. Odlazimo na neodređeno mjesto, biramo mjesto, jer Bosna je naša lijepa na ovom potezu koji kontrolira naše udruženje, je vrlo bogata ribom. Pripreme idu, na takmičenju se takmičimo 3 sata na jednom mjestu i onda promjena, pa 3 sata na drugom, znači mijenjamo mjesto. Međutim, mi ovdje praktikujemo samo ono osnovno, znači kupimo neku hranu i vježbamo rutinu. To je znači brzina. Recimo, majstorski rating za ribara, mada je to one još ne mogu dostići, je 100 kedera, takozvani na sat. To je majstorski rating. Ja sad s njima to nastojim da to mi napravimo, da bar vremenom idemo ka tom majstorskom ratingu. Da vam kažem, djeca su fantastična,
djeca slušaju, što je najglavnije, i nisu da samo izgubije dan, nego dođu baš da se družimo i da nauči. Sad od koga da li imaju naučiti, to ćemo vidjeti. Da. Tako i kod nas seniora, ja imam još pored sebe trojicu kolega koji sa mnom predano radi, jer i mi smo ekipa. Imamo znači sve ekipe koje postoji. Da, koliko je u članova svaka u ekipi? Svaka ekipa ima tri člana plus jedan rezervni. Znači, ukoliko neko se razboli, ukoliko neko taj dan ne može i uvijek nešto ima nepredviđeno, ide taj rezervni član. Mada mi nastojimo da oformimo pravu ekipu, da je isfinansiramo do kraja. Kada je državno prvenstvo i gdje, odnosno takmičenje? Državno prvenstvo je polovinom juna mjeseca u Gradačcu na dva vještačka jezera. Ja sam dole već bio na kupu takmičenju, zovu se Hazna i Vidara. Kakvi su uslovi tamo? Uslovi su, da vam kažem, za nas ribare, mi to kažemo, fantastični. Znači, široka je staza, nemate protoka saobraćaja da vas neko ometa, nemate mnogo ljudi koji su nepotrebni na stazi da vam sugerišu, da vam kažu kako trebate, mada u tom trenutku vi sve znate, oni vam ne trebaju, ali eto, uvijek bude neko ko zna još više. Super su uslovi, od prijema do udruženja koje mi imamo s njima lijepe odnose. Stvarno super, ja sam dole već bio, ja ne znam da li je Azra dole već bila, ali super su uslovi. Da. Kakva su vaša očekivanja? Pa da vam kažem, ipak, koliko god mi radimo, mi napravili smo nešto rezultata, ali koliko god radimo, ja očekujem još više. Da. Sad, koliko će ostalo druženje, imate jake druženje, recimo jaki Tuzla, imate u Tuzli višestruki državni prvak. Momak koji, ja ne znam, ne smijem reći da je u Europi numer jedan, ali da. Stvarno je fantastično. Azra, da li su za tebe naporne ove pripreme sada za državno takmičenje? Nisu, pošto se voli, može se. Može se dosta toga izdržati, jel? Kako se može postati član društva? Evo, sada nastupa ljeto, mnoga djeca su na raspustu. Kako mogu upotpuniti svoje slobodno vrijeme, a na primjer da postanu član vašeg društva? Kod nas vlada kupi si štap i postao si ribar. Međutim, to je daleko od ribara. Tu već kreće krivim putem, takozvanim krivolovstvom. Znači, jedan od osnovnih uslova je prvo da je to iz ljubavi, da to nije samo ja odo na Bosnu da gubim, da je, eto, vremena radi. Imamo u trećem solteru radnju kod gospodina Čobe, gdje se može kontaktirati i sve ostale podatke, počevo dozvole, počevo sve ostalo možete tu na to mjesto dobiti i normalno postaćete član jedne velike porodice, iskrene porodice.